Ulaganjem u energetske resurse i infrastrukturu stvaraju se bolji uslovi za rad studenta na univerzitetu. U okviru kompleksa na Đačkom igralištu revitalizovane su sala za borilačije sportove i fitness, promenjena stolarija koja je bila potpuno van upotrebe, te energetsko zbrinuta dva prostora u okviru kompleksa. Želim da kažem da sam prezadovoljan sa onim što sam danas video, kako je Fakultet za sport i fizičko vaspitanje namenski utrošio sredstva za revitalizaciju judo sale i fitness sale, za poboljšanje energetske efikasnosti. Sve će to biti na usluzi studentima Novosadskog univerziteta, naravno i studentima Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja u smislu nastave. Oni koji će u najdirektnijem smislu osjetiti urađeno svakako su studenti Novosadskog univerziteta. Bolji uslovi daje nam na samopouzdanju, tako da nam dosta znači. Imamo mnogo više mogućnosti za napredak, za bolji kvalitet rada. Između ostalog, pokrajinski sekretarijat finansirao je i pilot projekat povratka i revitalizacije fizičkog vaspitanja na univerzitetima.